U junu 2021. godine formirano je lokalno partnerstvo za zapošljavanje Lukavac u kojem je grad Lukavac glavni partner i glavni podnosilac prijave na javni poziv Međunarodne organizacije rada sa projektom 3P, partnerstvo posao preduzetništvo. S tim u vezi jedan od dokumenata koji je trebalo izraditi tokom trajanja projekta, a s ciljem smanjenja broja nezaposlenih jeste i lokalni akcioni plan zapošljavanja grada Lukavac za planski period od 2023. do 2027. godine. Isti je razmatran i usvojen na 22. redovnoj sjednici Gradskog vijeća Lukavac. Lokalni akcioni plan zapošljavanja grada Lukavac za period 2023-2027. godina urađen je shodno smjernicama u priručniku korak po korak ka izradi lokalnih akcionih planova za zapošljavanje Lukavac, koji je urađen u skladu sa smjernicama koje je propisala Europska unija u okviru projekta podrška lokalnim partnerstvima za zapošljavanje, faza 2, u kojim je naravno i grad Lukavac uzeo svoje učešće. Lokalni akcioni plan zapošljavanja Lukavac je povezan sa strategijom integriranog razvoja i njom se definišu prioriteti, ciljevi i politike zapošljavanja, kao i utvrđeni programi i projekti koji se mogu implementirati ovim dokumentom. Mi se nismo se upuštali u politiku i plan zapošljavanja u okviru realnog sektora, jer lokalne zajednice nemaju naravno nadležnost nad zapošljavanjem, nego smo se fokusirali na programe, projekte, mjere i aktivnosti, one koje gradska uprava može realizovati u saradnji sa svojim partnerima i širom društveno-političkom zajednicom. Odnosno svim akterima koji mogu doprinijeti ka boljem ostvarivanju svih ovih ciljeva koji su navedeni lokalnim akcionim planom zapošljavanja. Unazad 2 godine Služba za investicije i razvoj grada Lukavac bazirala se između ostalog na program prekvalifikacije i razvoja preduzetništva na području grada Lukavac, implementirajući projekat 3P, partnerstvo posao preduzetništvo, kroz saradnju sa investicijskom fondacijom Impact iz Sarajeva, Službom za zapošljavanje Tuzlanskog kantona, Kantonalnim ministarstvom sporta, kulture i mladih, koji su uzeli aktivno učešće, izdvojena su i impozantna financijska sredstva za financijsku podršku preduzetnicima, čime su stvoreni uslovi za 53 radna mjesta. Ono što bih izdvojila kao značajno u ovom dokumentu jeste i značajne ulaganja koja gradska uprava planira u narednom periodu za razvoj poljoprivredne proizvodnje. Iskustva koja smo imali u pandemijskom periodu su nam skrenula pažnju da se značajna financijska sredstva kao i tehnička podrška mora usmjeriti u razvoj ovog sektora, jer su nam iskustva pokazala da je obezbjeđenje osnovnih količina namirnica koja su potrebna za naše stanovništvo veoma bitna u svim tim nekakvim fazama koja vrlo često pogađaju ne samo našu lokalnu zajednicu, nego i šire, naravno, i svijet. Tako da smo mi u ovom lokalnom akcionom planu predvidjeli i sredstva kojima će se unaprijediti razvoj ovog sektora, a također smo planirali i značajna financijska sredstva kroz implementaciju projekata i programa službe za zapošljavanje Federacije Bosne i Hercegovine, odnosno Tuzlanskog kantona, koja će se u narednom periodu implementirati na području naše općine. Kako je istaknuto, program prekvalifikacije je veoma značajna stavka u programu lokalnog akcionog plana, te se očekuje značajniji odziv na buduće javne pozive. Analizirajući tržište rada i potrebe realnog sektora, utvrđeno je da Lukavac ima veliki broj nezaposlenih osoba sa stručnim spremama koje teško pronalaze zaposlenje u realnom sektoru na području grada Lukavac. Program prekvalifikacije će omogućiti realnom sektoru potrebnu radnu snagu. Ono što mogu istaknuti jeste i da je lokalni akcioni plan zapošljavanja Lukavac usvojen sa većinom broja prisutnih vijećnika, tako da evo mi smo dobili i značajnu podršku koju smo na kraju očekivali smo od gradskog vijeća da će podržati ovakav plan, jer je zaista neophodan za naredni period gdje ćemo imati svi zajedno puno posla, tako da kažem, jer ćemo morati odrediti i prioritete i potrebe realnog sektora, a naravno i financijske mogućnosti gradske uprave i svih aktera koji će uzeti svoje učešće u implementaciji ovog dokumenta.
Jedna od primjedbi koje smo dobili od vijećnika na gradskom vijeću jeste i da se sredstva koja će se izdvojiti za subvencioniranje doprinosa za PIO prošire i na subvencioniranje doprinosa za zdravstvo za novo osnovane obrte, jer je to zaista značajna stavka i evo zaključak vijeća je jednoglasno usvojen da se u budžetu za narednu godinu planiraju dodatna financijska sredstva, odnosno da se ona budžetska pozicija subvencioniranje doprinosa za PIO proširi sa stavkom subvencioniranje doprinosa za zdravstvo. Obzirom na povećan broj novoosnovanih obrta, novi trendovi ukazuju na to da se grad Lukavac okreće ka razvoju preduzetništva.